Zvoju bih dalje je bliže. Rekonstrukcija Trga Slobode u Tuzli i kompleksa Slana Banja u završnoj fazi. Trg Slobode je proširen sa 5000 metara kvadratnih na 7. Radovi će biti završeni u narednih nekoliko dana, a proširenjem i rekonstrukcijom Trga Slobode Tuzla će dobiti najveći trg u Bosni i Hercegovini. Adaptacija i proširenje Trga Slobode koštalo je oko 570.000 maraka. Značajan projekat za Tuzlu i Tuzlake je uređenje kompleksa Slane Banje. Trg Slobode sad ima preko 7.000 kvadrata. Ubijedljivo najveći trg u BiH. Trgovi su mjesta jednakosti. Tu ne morate biti nikakva VIP zvanica, nikakva faca, ništa tu. Samo treba da dođete. I on je prepun ljudi i jedno carstvo beba. Nema nigdje blizu auto, samo bebe trče prema onim fontanama i tako dalje. Nakon uređenja pješačke zone i stepeništa, uređeno je i šetalište Aleja Slobode. Urađena je restauracija platoa narodnih heroja, među kojima je i bista Josipa Broza Tita. Na ovom trgu heroja mi pokazujemo da imamo najbolji, ubjedljivo najbolji spomenik i najuređeniji spomenik antifašistima Drugog svjetskog rata. Bitno je za grad, bitno je za državu Bosnu i Hercegovinu. Bez naše te istorije i pokazivanja javnog, teško je da će mladi moći odrasti, edukovati se, izrasti u prave osobe, s obzirom da znamo da su nam u obrazovnim sistemima, odnosno u školama, da se uči neke različite tri istorije. Za građane Tuzle gradnja trga i kompleksa Slana Banja značajna je iz više razloga. Plato narodnih heroja smatraju tradicijom koja se mora čuvati. Puno mi znači, pogotovo ovaj dio tu gdje građani mogu da izađu u prirodu, da provedu čitav dan ovdje u miru. Trebamo to gajiti, održavati i tako dalje. Ovo je nešto posebno, smo da čekali da završe. Uplašili smo se bili kad su odnijeli. Jer niko nije rekao o čem se radi. A sad je pogledajte, samo što moraju zaštititi. Radovi na Slanoj Banji su završeni, a u narednih nekoliko dana završen će biti i Trg Slobode, koji će biti povezan sa kompleksom kojeg čini Šarena džamija, koja je u fazi rekonstrukcije.